Više od 40% građana u prigradskom naselju Popovac, zaposlenih svojevremeno u industriji Niša, ostalo je bez posla i okrenulo se poljoprivredi. Dobar deo njih teško živi, pa ih je program Socijalističke partije okrenut radnicima, seljacima, omladini i nezaposlenima okupio na tribini posvećenoj ovim kategorijama i njihovim potrebama, na kojoj su govorili kandidati za poslanike koalicije SPS, PUPS, Jedinstvena Srbija. To je znači da sva sela imaju asfalt, da sva sela imaju domove kulture, da sva sela imaju sportske klubove. Borimo se za da poljoprivredni proizvođači dobijaju subvencije. Bez subvencija nema razvoja poljoprivrede, da svaki poljoprivrednik ima obezbeđen plasman svojih proizvoda, a istovremeno sa tim plasmanom da ima obezbeđeno plaćanje svojih proizvoda. Dalje borimo se da poljoprivredni proizvođači, neposredni poljoprivredni proizvođači mogu svoje proizvode da prodaju na tezgama bez ikakve nadoknade i na kraju borimo se u svakom slučaju za dobijanje posebnih beneficiranih kredita za kupovinu poljoprivredne opreme i drugih pomoćnih i druge pomoćne opreme koje ide uz poljoprivredne mašine. Redovna isplata penzija i sigurne penzije. Ako znamo da smo imali 2002. švajcarsku formulu, 2005. američku, 2012. Milan je rekao formula 3P, penzije prate plate, koliko za radnike, koliko za javni sektor, toliko i za penzionere. Drugi deo, socijalna politika Beograda, implementiranje na čitavu Srbiju, pola miliona penzionera prima 13. platu, trudnice i porodilje za vreme bolovanja primaju punu platu, invalidna lica imaju bolji status, izbegla i raseljena takođe kroz određene donacije međunarodne zajednice, obezbediti jedan dostojan život svim izbeglim interno raseljenim licima i u narednoj vladi očekujemo usvajanje zakona o socijalnom preduzetništvu koji će omogućiti zapošljavanje teško zapošljivim kategorijama lica. Koalicija okupljena oko socijalista se zalaže za sigurne plate, za sigurne penzije, za besplatno zdravstvo i za besplatno obrazovanje. Imamo vladu koja je u prethodnih godinu i po dana ostvarila istorijski rezultat. Na čelu, naravno sa premijerom Ivicom Dačićem, otpočeli smo gradnju Južnog toka, potpisali smo Briselski sporazum i naš predsjednik jeste kandidat za Nobelovu nagradu. U selu Trupalu je, recimo, uz pomoć kandidata za poslanika i većnice u gradskoj opštini Crveni krst Jovane Kocić, otvoren omladinski centar u kojem mladi mogu da provode slobodno vreme baveći se brojnim aktivnostima.